Poštovani gledaoci i slušaoci, dobrodošli na kanal Lice Balkana. Ukoliko još uvek niste postali naš pratilac, to možete učiniti klikom na dugme Prati ili Subscribe. Naravno, ne zaboravite da uključite i zvonce kako bi vam pravovremeno stizalo obaveštenja o našim najnovijim videima. Hvala na podršci. Kakav preokret u Sjedinjenim Američkim Državama. Donald Trump vodi u izbornoj kampanji zahvaljujući bolesti od koronavirusa. U prvoj anketi, nakon što je američki predsednik i republikanski kandidat na predstojećim predsedničkim izborima Donald Trump objavio da je zaražen virusom korona, šanse za ponovni izbor na mesto šefa Bele kuće su mu znatno porasle, što je mnoge iznenadilo. To je znak da njegova infekcija i bučan nastup u prvoj debati sa protiv kandidatom iz redova demokrata Joe Bidenom nisu naštetili Trumpovim mogućnostima za reizbor. Novo istraživanje John Zogby Strategies EMI Research Solutions pokazalo je da Biden vodi sa 49% naprema 47%, što je njegova najmanja prednost u anketama do sada. Istraživanje je osporilo narativ medija o tome da je Biden učvrstio vojstvo nad Donaldom Trumpom i čak iznenadilo anketara. Izgleda kako sada stvari stoje da ni korona ni debata Donaldu Trumpu ne mogu ništa. Suprotno mojim sopstvenim zapažanjima, čini se da predsednika nisu povredili ni njegov nastup u debati, ni hospitalizacija. Njegov učinak od 47% zapravo je za jedan poen veći od procenta glasova u 2016. godini, naveo je Zogby. Joe Biden je imao solidnu prednost u protekle dve ankete, pokazujući da se trka zaoštrava. U anketi koja je sprovedena 8. jula, Joe Biden je vodio u odnosu na Donalda Trumpa sa 49% prema 42%, a u poslednjoj anketi, objavljenoj 29. augusta, Joe Biden je imao prednost od 6 bodova, 48%, naprema 42%, navodi Washington Examiner. Važno je napomenuti da prema rezultatima nove ankete Joe Biden, demokratski kandidat, vodi među onima koji su već glasali ili planiraju da glasaju ranije, dok je Donald Trump u prednosti sa biračima na dan izbora, što je veliki pritisak na Trumpovu kampanju. Među glasačima koji su već glasali ili planiraju da glasaju poštom, Biden vodi 61% naprema 36%. Sa druge strane, među onima koji nameravaju da glasaju lično, Trump vodi 58% naprema 39%, navodi se u analizi. Kako se čini, podrška Afroamerikanaca namenjena aktualnom predsedniku, iako je samo 11%, prema rezultatima poslednje ankete, dovoljno je da Biden ne pobedi, smatraju politički savjetnici Bele kuće. Prema podacima iz ankete, Donald Trump, aktuelni predsednik Sjedinjenih Američkih Država, je u prednosti nad Joe Bidenom, njegovim protivkandidatom, kada je reč o biračima starijim od 50 godina, katolicima, konzervativcima i ekstremno konzervativnim građanima. Joe Biden, demokratski kandidat, pak vodi u podršci koju ima među populacijom do 50 godina starosti, ženama, naprednjacima, liberalima i hispanoamerikancima. Njegova podrška među hispanoamerikancima je respektabilna, ali ne baš jer mu je potrebno 5-6% više u odnosu na ono trenutno. Isto je i sa afroamerikancima, mora da ima 90% podrške, posebno u onim ključnim saveznim državama kao što su Pensilvanija, Michigan, Wisconsin, Severna Karolina i Georgia, upozorava Zogby. Prednost Joea Bidena na teritoriji cele države, smatraju analitičari, nije uvek pouzdan pokazatelj kako će glasati pojedine države Sjedinjenih Američkih Država, koje će, kako se tradicionalno smatra, odrediti pobednika. Na takvim frontovima, pod znacima navoda, u američkoj političkoj tehnologiji nazvanih kolebljive države, trenutno je jako tesan rezultat, a ponegde, poput Ajove, Donald Trump je čak i prestigao Joea Bidena. Daleko veću prednost republikanski kandidat trenutno ima u Oklahomi, Južnoj Karolini, Ajovi, Kanzasu, dok Biden vodi u Severnoj Karolini, pokazale su septembarske ankete. Zogby je rekao da bi se, ako se brojke zadrže, mogao dogoditi i najgori scenario pod znacima navoda da Donald Trump bude pobednik na sam dan izbora, a da izgubi kada se prebroje svi glasovi pristigli putem pošte. Važno je napomenuti da su 2000. godine predsjedničke trke bile na klackalici i ovo će se možda nastaviti tokom preostalih mjesec dana.
Anketa pokazuje da bi potencijal za pomeranje crvenih i plavih mogao biti vrlo stvaran, sa Donaldom Trumpom koji je pobeđuje u dobijenim glasovima na dan izbora, a Biden u glasovima pristiglim poštom nakon izbora, rekao je Zogby. Bela kuća je veoma zabrinuta za zdravstveno stanje predsjednika Sjedinjenih Američkih Država Donalda Trumpa, prenose američki mediji. Trumpov savjetnik je rekao da postoji razlog zašto je predsjednikovo stanje zabrinjavajuće, navodi novinar CNN-a Jim Acosta na svom Twitter nalogu. Ovo je krajnje ozbiljno, tvrdi izvor CNN-a i dodaje da je Donald Trump vrlo umoran i da pomalo ima probleme sa disanjem. Bela kuća i dalje tvrdi da će Donald Trump biti dobro. Kako navodi Acosta, jedan zvaničnik Bele kuće naveo je da je Donald Trump umoran, ali da se stanje ne pogoršava i istakao da javnost ne bi trebalo da bude uznemirena i da Donald Trump situaciju shvata vrlo ozbiljno. Bela kuća planira da javnost redovno obaveštava o njegovom stanju. Podsjetimo, predsjednik Sjedinjenih Američkih Država prebačen je u Nacionalni vojno-medicinski centar Walter Reed. Donald Trump, koji je oboleo od koronavirusa, će raditi iz predsjedničke kancelarije u Walter Reedu sljedećih nekoliko dana, kaže se u saopštenju Bele kuće. Sam Trump oglasio se na svojoj omiljenoj mreži na Twitteru i poručio da se osjeća dobro i da odlazi u bolnicu radi predostrožnosti. Istaknuti australijski stručnjak za koronavirus, dr. Norman Swan, oglasio se povodom vesti da predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump ima COVID-19 sa procenama faktora rizika imajući u vidu godine i zdravstvenu sliku američkog predsjednika. Čuveni doktor, koga često nazivaju australijski dr. Fauci, po vodećem američkom epidemiologu Antoniju Fauciju, kaže da u predsjednikovoj 74. godini stopa smrtnosti od korone iznosi između 5% i 12%. Međutim, dodaje da Trumpova gojaznost, američki predsjednik je na posljednjem lekarskom pregledu bio malo iznad granice gojaznosti, povećava rizik za dodatnih 40%. Pa u takvoj situaciji rizik od smrti od koronavirusa iznosi između 7% i 18%, prenosi Guardian. Doktor američkog predsjednika u Beloj kući, Sean Conley, izjavio je danas da će Donald Trump nastaviti da obavlja svoje dužnosti bez ikakvih smetnji, kao i da se on i prva dama Melania Trump osjećaju dobro. Podsjetimo, Donald Trump je saopštio da su on i njegova supruga Melania u karantinu nakon što je ustanovljeno da je jedna od njegovih najbližih saradnica, Hope Hicks, pozitivna na koronavirus. Hicks je najbliža Trumpova saradnica koja je pozitivna na COVID-19, a kako prenosi BBC, ona je putovala avionom sa njim na debatu sa Joe Bidenom u Ohaju i snimljena je kako izlazi iz letelice bez maske. Nakon vesti da je Donald Trump, aktuelni predsjednik Sjedinjenih Američkih Država, pozitivan na koronavirus, postavlja se pitanje ko preuzima vlast u najmoćnijoj zemlji sveta ukoliko predsjednik Sjedinjenih Američkih Država više ne bude u stanju da radi svoj posao. Prema američkim zakonima, ulogu predsjednika u tom slučaju preuzima potpredsjednik Mike Pence. Pence je nakon objavljivanja vesti o tome da je Donald Trump pozitivan poslao poruku podrške predsjedniku. Ukoliko pak ni Pence ne bude u stanju da obavlja funkciju, onda je sljedeća osoba u hijerarhiji Sjedinjenih Američkih Država predsjedavajuća kongresa Nancy Pelosi iz Demokratske stranke, piše Guardian. Predstavnica za medije Bele kuće, Kayleigh McEnany, ranije je rekla da nije ni razmatrana mogućnost da bi Pelosi u nekom trenutku možda mogla da preuzme ulogu predsjednika države. Inače, posljednji put su Donald Trump i Mike Pence fotografisani zajedno nedavno u ružičnjaku Bele kuće. Da podsjetimo, američki predsjednik Donald Trump pozitivan je na virus korona. Trump je na svom nalogu na Twitteru objavio da je pozitivan na COVID-19 i da će se nalaziti u karantinu. Prva dama i ja pozitivni smo na COVID-19. Odmah ćemo otići u karantin i započeti proces oporavka. Prebrodit ćemo ovo zajedno, napisao je Donald Trump. Američki predsjednik ranije se testirao na virus korona nakon što je njegova savjetnica Hope Hicks bila pozitivna na COVID-19. On je rekao da će biti u karantinu u očekivanju svojih rezultata testova. Svjetska zdravstvena organizacija objavila je 11. marta epidemiju novog virusa korona COVID-19 za pandemiju.
Prema posljednjim podacima u svetu je do danas zaraženo više od 34,4 miliona ljudi, od čega je više od milion ljudi preminulo. Nekadašnji savjetnik za nacionalnu bezbednost američkog predsjednika Donalda Trumpa, John Bolton, smatra da je realan rizik da se Sjedinjene Američke Države povuku iz NATO pakta, ako njegov bivši šef osvoji drugi mandat, prenosi Politico. Bolton je u intervju za Times Radio naglasio da su samo političke ograde zaustavile Trumpa da to ne učini tokom prvog mandata. Nismo ga uverili da je NATO zapravo prilično dobar savez, već je uvideo da ne može preći granicu i pozvati na povlačenje. Kada bude ponovo izabran, ta politička ograda, ako ne nestane u potpunosti, bit će bitno umanjena, rekao je Bolton. Podsjetimo, predsjednički izbori u Sjedinjenim Američkim Državama zakazani su za 3. novembar, kada će se aktuelni predsjednik Donald Trump takmičiti sa demokratskim kandidatom Josephom Bidenom.